Jer ovakva sjela su trgovina za onaj se, koja se skupo naplaćuju. Džennetu ima svašta ništa, ali ovakva sjela i ovakva okupljanja, sat vremena, 40 minuta, ali bio si u dersu, ja rabbi, svake sedmice, jako, znači nemaš naviku kod sebe, i ne mogu biti isti oni koji su od početka pratili ders, akidat tahavije, ne znam, koji sjede 2-3 godine i onaj sad koji da sigurnost, na licima ljudi osjeti se iman, svast namaza, njegova čoha više nije ona što je bila prije godinu dana, on sebe ne uzme kad bi imao priliku da ga neko snima pa vidi njegovo ponašanje prije kad nije bio u dersovima i sad da vidi sebe i on svoje bit će mora da ispita, da osjeti koliko je staloženost i sigurnost onoga ko ovakva sjela ulazi. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da se na pravom putu, da ovakvim okupljanjima Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa nama, da u porukama Allaha subhanahu wa ta'ala ajetima nađemo igrati pouku, jer upravo u ajetima i događajima koji su bili kod poslanika alejhi salatu vesselam vjernik nalazi ibret i pouku i uči da on u svom narodu u skladu kako su se poslanici alejhi salatu vesselam postavljali i on postavlja i bude od spašenih inšala u vremenu kad mnogi, znači vidimo, nisu dovoljno prisutni na mjestima koja trebaju biti. Jer zaista ovakvi dersovi trebaju biti prepuni u smislu da čovjek navikne sebe da odsjeda u mesčidu kad se knjiga tumači i dersi. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će inša Allah ta'ala se ukoriste ovakvih sjela. Zahvala Allah što nas odabrao da u prvim godinama davete na ovim prostorima, znači budemo od onih koji potpomažu din na ovakav način, šireći i prenoseći ono što je istina, jer upravo dersovi u mesčidu su put kojim su se koristili svi učeni ljudi, zato je naša praksa da upravo kroz ovakve dersove naviknemo čovjeka da zna da nema ključa u mesčidu, da može doći kad doće. Kako je žalostno da mesčid se zaključa, da nema robova, nakon svega nekakva iskušenja Arabi. Kako normalno se ambijent se stvara, mesčid ima ders. Zahvala Allah subhanahu wa ta'ala. Pozivamo vas inša Allah u sljedeći četvrtak kada ćemo neke detalje oko odlaska u Srebrenicu u ponedjeljak 11. Će od hajera radi daveta da taj narod koji hoda još po zemlji kome je otac majka zaklat ubijen, znači da mu stavimo do znanja da vidi skupina onih koji vjeruju i koji neće svoje oružje davati neprijatelju da ga kolju iz svojih ruku, jer taj narod iz neznanja je prevaren, iz džehla. Allah zna, može nekom oprostiti, ali je činjenica znači da njihovi postupci su bili suprotni Kur'anu i sunnetu i praksi Muhammeda s.a.v. da neprijatelji svome dadu oružje pa da na takav način dožive ono što su doživjeli. Hadi Makdur, u njemu je događaj ibret za one koji ibret tragaju, a znači radi daveta i radi staviti do znanja nevjernicima da ima vjernika na zemlji i da upravo ta ceremonija ne postane šejtansko okupljanje, da ne pretvore sad to u vašar i čuda, znači potrebno ljudi koji znaju se pojavi kako bi pobili, kako je reče. Ostalo mi drago što sam vidio kod uzve plakate naljepljene od strane jednog učenika kako Ajvatovca vodi u zabludu, kako su mnogi skrenuli po pitanju Ajvatovce, čine širk, da su to pretvorili vjerski stup, to je obični šeitanluk, da je to upozoravato i ranije, da bi na nekim mjestima poženici strelili da imaju plakate koje pozivaju Ajvatovce. Tako da Allah dadne dođe moment, znači da Ajvatovcu dođu odabrani robovi koji će rastjerivati tamo sa stavom. On tebi Allaha, kod kući ne morate odolaziti. Ali iz neznanja, znači gdje se narod okuplja, oni koji znaju imaju udjela da mijenjaju stanje i da ljude okućuju. S tim nije domišljeno od ta'ala, pa da sve pomeni.